Uticaj na Atlantskom savetu ovde u Vašingtonu juče i danas održan je skup pod nazivom Evropa celovita i slobodna, kojim se između ostalog obeležava 25 godina od pada Berlinskog zida i 15 godina od prvog proširenja NATO-a posle okončanja Hladnog rata. Na skupu su učestvovali mnogi visoki aktuelni i bivši zvaničnici Sjedinjenih država i evropskih zemalja, kao i ugledni eksperti. Kriza u Ukrajini, njene reperkusije na odnose Zapada i Rusije, kao i na stabilnost i bezbednost centralne, istočne i jugoistočne Evrope, bili su centralna tema konferencije. Potpredsjednik Sjedinjenih država Joseph Biden je na konferenciji Atlantskog savjeta poručio da Washington mora da bude odlučan u pružanju podrške Ukrajini. Borba Ukrajine počinje sa gorućim izazovom ruskog kršenja njenog suvereniteta, teritorijalnog integriteta. Rusija je svojim akcijama narušila ne samo suverenitet Ukrajine, već i osnovni princip da se evropske granice ne mogu i neće menjati političkim zastrašivanjem ili vojnom silom. Moramo da budemo odlučni u nametanju cene za to. Ukoliko Rusija želi da ima koristi od međunarodnog poretka, onda mora da ga poštuje i da se pridržava pravila. U suprotnom će se suočiti sa sve većim posledicama i izolacijom. Biden je naglasio da NATO i transatlantski odnosi nikada nisu bili važniji i založio se za veći doprinos svih članica alijanse, trgovinsko partnerstvo sa Evropom i njenu veću energetsku nezavisnost. Izazovi sa kojima se suočavamo su stvarni, međutim možemo uspešno da se suočimo sa njima ukoliko to radimo zajedno. Amerika je uvek bila i bit će uz Evropu, kao što je Evropa bila uz nas. Moguće je ostvariti cilj jedinstvene, slobodne i mirne Evrope ukoliko i dalje budemo čvrsto povezani, ujedinjeni i nepokolebljivi. Potpredsjednik Biden je najavio da će predsjednik Barack Obama u junu otputovati u Evropu gdje će posjetiti Poljsku, Brisel i Francusku. Prvog dana konferencije u Atlantskom savjetu državni sekretar John Kerry također je oštro kritikovao poteze Rusije, poručujući joj da ostavi Ukrajinu na miru. Događaje u Ukrajini su poziv na buđenje. Naši evropski saveznici su proteklih više od 20 godina radili s nama na integraciji Rusije u evroatlantsku zajednicu. Ruske akcije u Ukrajini nam govore da Putinova Rusija danas igra po različitim pravilima. Putem okupacije Krima i zatim destabilizacije istočne Ukrajine, Rusija pokušava da promeni bezbednosnu konfiguraciju istočne i centralne Evrope. Ovo je odlučujući trenutak za transatlantsku alijansu i uradit ćemo sve što je potrebno da je održimo, naglasio je Kerry. Kremlju moramo apsolutno jasno da stavimo do znanja da je teritorija NATO-a nepovrediva. Branit ćemo njen svaki deo. Član 5 NATO sporazuma mora nešto da znači i naši saveznici na prvim linijama fronta to zaslužuju. Da je ukrajinska kriza ključna za transatlantske odnose, vjeruju i senatori John McCain i Christopher Murphy, koji su se na panelu o američkoj ulozi u bezbjednosti Evrope založili za snažniji odgovor Vašingtona na situaciju u Ukrajini. Senator McCain smatra da Sjedinjene države moraju odmah da počnu da rade na povećanju evropske energetske nezavisnosti i da uvedu oštrije sankcije Moskvi. Također je ponovo zatražio upućivanje vojne pomoći Ukrajini. Zašto premijer i moji drugi prijatelji u Ukrajini kažu da im je potrebno odbrambeno oružje? Zato što mogu da poraze Ruse? Naravno da ne. U pitanju je moral da im pomognemo, kao što smo pomogli Afganistancima i drugim zemljama u prošlosti. Ukrajina ima također dugu istoriju uspešnog gerilskog ratovanja i verujem da će se boriti ako Putin uđe u istočnu Ukrajinu. Zašto im onda ne bismo poslali odbrambeno oružje kako bismo im pomogli da se odbrane? Ne mislim da bi vrsta oružja koje bismo obezbedili promenila balans u Moskvi ukoliko bi odlučili da izvrše invaziju na istok Ukrajine. Zabrinut sam da zato što ne možemo da pošaljemo oružje neophodno za pobedu u tom sukobu, da bi ovo na kraju bila pobeda ne samo nad ukrajinskom vojskom, već nad ukrajinskom i američkom vojskom zajedno, što bi oslabilo naše pozicije u svetu. Da bi se spriječila ruska invazija i direktna okupacija dijelova Ukrajine, Sjedinjene države moraju da stave do znanja da će Zapad podržati dugi urbani gerilski ukrajinski rat za odbranu nezavisnosti, smatra bivši američki savjetnik za nacionalnu bezbjednost Zbigniew Brzezinski. Ako želimo da sprečimo Ruse da izvrše invaziju, moramo da ih ubedimo da će biti skupa i duga. A bit će skupa i duga ako se Ukrajinci bore. Ukrajinci će se boriti samo ako misle da će u određenom trenutku dobiti pomoć Zapada, naročito kada je reč o oružju koje će biti potrebno za uspešnu odbranu. Neće poraziti Ruse na otvorenom gde će ući hiljade tenkova. Pobediće ih samo na jedan način, dugim urbanim otporom.
Brzezinski je ocijenio da je predsjednik Barack Obama povukao pametne poteze kada je riječ o postupnom uvođenju sankcija protiv ruske vladajuće elite, ali da nije uspio da objasni američkoj javnosti da je podrška Ukrajincima ključna za američke interese. Usuđujem se da kažem da je trenutno značajno veći broj Amerikanaca više zainteresovan za ishod košarkačkog šampionata nego za ukrajinsko pitanje. Da bi se ovo rešilo na jedan odgovoran i ozbiljen način, predsjednik u jednom trenutku mora da počne da govori američkom narodu kakvi su ulozi, jer ovdje nije samo reč o odnosima Rusije i Ukrajine. Konferencija u Atlantskom savjetu organizovana je povodom 25. godišnjice pada Berlinskog zida, 15. godišnjice prvog proširenja NATO-a poslije hladnog rata, 10. godišnjice velikog proširenja i alijanse i Evropske unije, te 5 godina od posljednjeg prijema članica u NATO. U prethodna dva dana okupila je visoke američke i evropske zvaničnike, među kojima i potpredsjednik crnogorske vlade i šef diplomatije Igor Lukšić, te brojne eksperte.